الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم دوزولم danas smo odradili jedan čas u kojem određenoj grupi pokušavamo prenijeti znanje učenja Kur'ana kroz sufaru i tedžvid. Allahovom dozvolom na takvim časovima bude uvijek interesantnih dešavanja koja svima nama mogu biti pouka i poruka. Zato sam odlučio da sa vama podijelim ovaj snimak, ne bi li inspirisao i sebe i vas na više učenja Kur'ana, a prije svega toga na razmišljanje. Ovdje se želim obratiti svakom onom Allahovom robu kojeg je Allah počastio da uči Kur'an i da pri svom učenju Kur'ana nema smetnje u izgovoru, u savladavanju Kur'ana i kur'anskih pravila. Znamo u svom hadisu poslanika alejhi salatu vesselam da je nagrada i za jednu i za drugu grupu ljudi, i za one koji uče Kur'an s poteškoćama i za one koji uče s lahkoćom, s tim što oni koji uče sa poteškoćama imaju dvije nagrade. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, nagradu za trud jer se muči da uči i nagradu za to što uči. A onaj koji uči sa lahkoćom ima nagradu samo zato što već uči Kur'an, a njegova je dovoljna nagrada ta što uči Kur'an bez poteškoća. Brate i sestro, ti koji si počastovan od Allaha Dželešanuhu da učiš Kur'an bez smetnji, znaj da si istovremeno i pod ogromnom obavezom i pod ogromnim emanetom zato što možeš učiti Kur'an bez ikakvih smetnji. Zato, to je istovremeno čast, ali i amanet koji će biti protiv tebe. Protiv tebe ako tu blagodat od gospodara ne iskoristiš. Biće zagovornik za tebe ako tu blagodat od gospodara iskoristiš. Nismo li svjesni koliki je broj naše braće i sestara koji žele učiti Kur'an, ali pri svom učenju imaju ogromne poteškoće. Jedna od velikih poteškoća koja se stvara kod onih koji se liječe od sihra, od raznih vidova opsjednutosti, jeste blokada koju džini prave pri pokušavanju da izgovore određene harfove. Znajmo da ima velika brojka naše braće i sestara koji žele učiti Kur'an, ali ne mogu. Kojima se usta svežu kada treba da izgovore harf. Kojima se u potpunosti mozak isključi kada treba da shvate određeno pravilo. Bilo da je u pitanju sufara, bilo da je u pitanju tedvita. Zato, brati i sestro, ako nemaš tih poteškoća, boj se Allaha. Boj se Allaha kada je u pitanju tvoje vrijeme. Boj se Allaha kada je u pitanju tvoj nemar prema Kur'anu. Jer možeš i nemaš smetnje da naučiš, da savladaš sufaru, da savladaš tedžvid i da učiš Allahov govor. A ti, brate i sestro, kojeg je Allah iskušao sa tim poteškoćama, znaj da te kod Allaha čeka velika nagrada. Znaj da ćeš kod Allaha imati dvije ogromne nagrade. Kao što rekao smo u onom hadisu poslanika, alejhi salatu vesselam, jedna nagrada je za trud koji ulažeš da savladaš, učiti Allahov govor ispravno i pravilno, a druga je ta jer već učiš Allahov govor. Molim Allaha da nas nagradi sve koji se trudimo i borimo na Allahovom putu. Molim Allaha da olakša svima nama. Molim Allaha da nas sastavi u džennetu. Assalamu alaikum.